الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo, braćo, nastaviti sa komentarisanjem trećeg haditha koji se nalazi kod imama Nevevija u njegovih 40 odabranih haditha. Arba'un. Al-Arba'un, tako zvani, ili 40 haditha koji imam Nevevi odabrao jednu kratku risalu koju je Allah subhanahu wa ta'ala dao mnogo bereketa. Taj treći hadith, a dva smo već prokomentarisali, ako se sjećate, hadith o nijetu, iskrenosti u nijetu. Drugi hadith jeste hadith Džibrila, kod jevore imanu, islamu, ihsanu, predznacima sudnjega dana. Treći hadith jeste hadith koji govori o pet stubova ili temelja islama. Taj hadith, između ostaloga, bilježi imam Buhari u svome sahihu i kaže haddethena Ubejdullah ibn Musa, priča nam je kaže Ubejdullah ibn Musa, قال اخبرنا حنزله بن ابي سفيان كاجو وبابيستنا سي كاجو حنزله بن ابي سفيان عن اكرم بن خالد او ذكر ابن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما او عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كاجو كيركو ركو الله صلى الله عليه وسلم بني الاسلام على خمس روايه قد ما مسلمه على خمسه. Kaže, islam je sazidan i sagrađen na pet stvari. Šehadatin en la ilaha ila Allah wa anna Muhammada Rasulullah. To je prvo. Očitovanje ili svjedočenja, a dotakli smo se u prošlom našem komentarisanju haditha, šta znači svjedočiti po ovom pitanju, da nema drugog božanstva osim Allaha i da je Muhammad sallallahu alaihi wa sallam njegov poslanik. شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة أوبلان نماز وإيتاء زكاة إداوان زكاة والحج ورواية قد إمام بخاري إحج ورواية قد إمام مسلم وحج البيت لذا سبوسيتي كوشا كوياية значи у Мекке относно Аллаха куча да се обави хадж во صوم رمضان и пост месеца Рамазана. Ово је колико ствари? Pet stvari. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je ovdje spomenuo pet stvari i kaže na početku bunijel islamu ala hamsin. Islam je sazidan, sagrađen na ovih pet stvari. Kao što kuća, zamislite da kuća bude sazidana na pet nekih temelja ili pet nekih stubova. A? Bez tih stubova ne može kuća da opstane. Nakon toga postoje drugi stubovi, drugi zidovi, tako da je manje vrijednosti. Ali ovo su šta? Krovna konstrukcija, što se kaže u građevinarstvu, odnosno bez toga se ne može maknuti. Od tih pet stubova, dva stuba ko ne bude posjedovao, a bude posjedovao sve ostalo u islamu, ništa mu koristiti neće. Prvi je šehadet i drugi je šta? Namaz. Šehadet po iđmau svih islamskih učenjaka, niko se razišao nije. Ko ne bude svjedoč prihvatio Allaha kao gospodara svoga, i ibadet njemu čini onako kako je propisano, i bude pokorio se onome kog je on poslao, poslaniku Muhammedu s.a.v. i prihvati ga kao takvog, sve ostalo ništa mu koristiti neće. Ni namaz, ni post, ni zekat, ništa. Isto također ko bude ostavio namaz, ne obavlja ga, a izvršava ostale funkcije sve, posti, zekada i hađ obavlja i ostalo. Hoćemo šta koristiti? Razilaženje kod islamskih učenjaka, sad će nekom enda kaže. Razilaze se kod islamskih učenjaka, nema se tu razišla. Znači jedni reći, u jednom mezhebu je tako, u drugom mezhebu tako, u trećem mezhebu tri, kaže mezheba su to, to je naš brat musliman. Ne mora nikad klanjat, nikad, to je naš brat musliman, kad on bude umro, mi njem dođemo i klanjamo dženazu.
Znate šta kažu Arapi? Ko ne klanja, njem se ne klanja. Ovo je poslovica, evo, zna on, koji bi u arapskom svijetu zna. To napisano svagdje imate u Egiptu, kad pujdete u Egiptu kroz Kairo, imate u kombi, imate autobusu, imate na zidome, sve napisano. Ko ne klanja, njem se ne klanja. Ko ne bude klanjao, njem se dženaza neće klanjati. Naljepnice, fino te posjeti. A men sad pametuješ, ti doješ, govoriš, razilaženje kod islamskih učenja. Nema govora po pitanju šehadeta, rekli smo tu nema nikakvog razilaženja. Vjerujte mi, slušao sam Ebu Ishaqa al-Huwaynija. Kaže on ovako, wallahi Allah mi je svjedok, kaže on između ostalog, mušrici Mekke, imali su bolji tevhid u Allaha tada, vjerovali su da je Allah njihov gospodar, vjerovali su da Allah sve stvara, i vjerovali su da je samo on, onaj koji je njihov gospodar, mušrici Mekke. Ali nisu prihvatili poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao poslanika. A između Allaha i njih su uzeli šta? Posrednike. I to njihov belaj bio. Ali kaže, njihovo poimanje Allaha dželešanuhu i tog tevhida, ako se tako možda nazove, on ga tako i nazvao, je, kaže, bilo ispravnije nego kod muslimana današnjice. Nego kod muslimana današnjice. Kaže, la ilaha illallah, a ideš dom da ti sudi ko? Sud. Neće da ti presudi Kur'an ili Sunnet. A ako dođeš sa tim, kažu, ti si, nisi ti kada normalno, viš ti kako mi vremenu živimo, da ti sad poziva da se sudi Kur'an ili Sunnet, gdje to ima. Kažu la ilaha illallah, a zatim pogledaš i kako posjeću razna zdanja po Bosni i Hercegovini, ubacuju pare unutra, je li tako ili je tako? I traže od onoga da se nešto njima ispuni. Ja bio jedan puta u jednoj džamiji, došao, kad do džamije ima turbe. Nije braćo daleko odavde. Na? Šta je ovo kad tu je, kad kabu jednog šeha? I tam, hajde ako vidimo ja to šta to ima. Kad tamo i na, vidim tamo neka odjeća, mali djevojčici, odijelce što kažu. Šta je ono? Pa kaže, jedna curica, kaže, bolesna bila, pa kaže, donijeli su tu, kaže, tu odjeću, kaže, da bude ona izliječena. Ko će izliječiti? Ko će izliječiti? Po pitanju namaza, dakle, kažu, koja osnova bez nje ne može da din postoji. Pa ćemo se sad svađati, koliko sam puta o tome govorili, oni će nama dolaziti sa ajetom, mi će njima sa ajetom, oni će nama sa hadisom. Svi hadisi koji došli po tom pitanju, koji mi ima jednobrazni, jednosmisleni, ali ga oni hoće da naprave dvosmisleni. Pa nećemo se doći sad toga. Govorili smo koliko puta o tome. Ali ćemo vam spomenuti, braću, jedan događaj. Taj događaj bilježi ima Malik ibn Muvatti. I bilježi ga Nebi Šejbe, bilježi ga Dada Putni, bilježi ga gotovo svi, Bejhe, ako su me sunem i ostali. Sa potpuno vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kada je Omer radijallahu anhu jednog sabaha izašao kao halifa da klanja ljudima sabah. I kad je htio da zanijeti, iskočio je jedan koji je bio među klanjačima sa handžarom, sa nožem, i Omera nekoliko puta izbo u stomak. Pa su se ljudi okupili, ovaj bilježi među ostalog Buhari ga spomnio svome, sahihu. A Hafiz ibn Hadžar al-Asqalani kompletne događaje, sve je analizao i priču, kompletno spomenuo sa svim rivajtima koji dolaze u Fethul Bari. Pa su ga uhvatili i tako dalje, pa su prenijeli Omera radijallahu anhu kući njegovoj. U ranama. Još vakat sabahski nije izašao. Pa mu je između ostaloga Ibn Abbas, kako navodi Ibn Šejbu, svom Sanefu, ušao u sobu. Ušao kod njega. Jer mislio je između ostalog. Kaže, kad smo mu ušli, Gumi alih. Pao je u komu. U rivajetima kaže, doveli su čovjeka koji je bio poznat koji liječi, pa mu je dao da pije vodu sa hurmama.
izmiješao bi, istiskao, izgnječio hurme. Pa je, kaže, to što je izgnječio počelo da mu izlazi sa krvlju. Što je bilo znak da Allahov pomoći tu nema. Između ostala kaže, pa je šta? Pa u komu? Pa kaže, nije bilo ništa što bi ga, kaže, trznulo da dođe sebi, osim kada mu kažemo za namaz. Jer čim bi se njemu govorilo namazu, gotovo. Pa smo mu spomenuli, kaže, namaz, i on bi, kaže, odmah došao sebi. Ha? Pa ste dobro. Pa je rekao između ostaloga čuvene riječi. Samo smrti, salatu ja mir al mu'minin. Namaz, kaže, vođo vjernika. Čim je to čuo, odmah je otvorio oči, došao i sebi. I rekao je čuvene riječi. La hazza fil islami men jetruku sada. Nema mjesta u islamu onaj koji ne klanja. Nema mjesta u islamu onaj koji ne klanja, u rivajetu koji je kod Darekutni i ostali. Nema mjesta u islamu kod onoga koji ostavi namaz. Koga ne obavi? Za njega mjesta, la adva fil islami. Nema za njega mjesta. Fasalla, pa je kaže klanjao. Wa džurhuhu jes'abu dana. A iskaže njegovih rana je šikljala krv. Zamislite taj moment. Bliži ti se kraj, ranjen si, padaš u komu. Što bi rekli ljudi, odmah bi rekli, nemojte ga dirat. Ha? On je u tim teškim trenucima, šta? Ne samo da je klanjao, nego je čuveni riječ ove rekao šta? Nema mjesta u islamu onaj koji ne klanja. Vi znate, mi smo dvije subote smo već se družili po pitanju teravije namaza, nama osjedili kosu sa rivajetom od Omera da je on ljude okupio na 20 rekata teravije. Jel tako ili nije tako, hađija? A po tom pitanju ima vjerodostojniji od Omera da je ljudima naredio da klanjaju šta? 11, odnos 8 plus 3. Jel u redu? I onda nas hoće budalama da naprave. Zaboravite na taj vjerodostojni rivajet od 8 plus 3, ima ovo od 20 plus 3. Ha. Po ovome pitanju, po pitanju ovog govora Omera, nema da je on nekad rekao, onaj ko ne klanja ima, on je musliman, ima za njega mjesto u islamu. Jok. Nijednog rivajeta nema, nego samo šta, prenosi se od Omera da je ovo rekao. Niti ima od jednog od ashaba da je rekao nešto suprotno govoru Omera. Ni jedan brać od ashaba. A? Evo ovdje su djela gdje su sakupina, svi govori ashaba. Ja im sakupio. Sunja od halala. Ta'azimu qadri salat od Muhammed ibn Nasr al-Merwazi. Ona je što je sakupio. Sjećate se na djelo? Qiyam Ramadan, sam prošli put vam ga govorio. Evo ga. Sakupio sve unutra. On i on. Šerhu sul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'ati ila al-Kai. Isto gdje on sakupio unutra. Djelo sunne od imama Abdullah ibn Ahmeda ibn Hanbala. I ovdje kratko djelo, a imate još kitabu šarija koju nisam donio, od Ađulija i ostala. I ovo djelo znači kitabu iman koji napisao Nebi Šejbe, a šejh Albani dao na njega opaske. Kad sakupite sve ovo unutra, naćete između ostalo i drugih djela koje sam ja radio, 14 ashaba koji su između ostaloga rekli slično ovome što je rekao i sam Omer. 14 njih. A ni jedan od njih nije rekao nešto suprotno tome. Pa se kaže shodno usulskim pravilima. Ovo, braćo moja draga, jest, znate šta je, isto kad dođete u prvi razred matematike, kaže se 1 plus 1 jednako je 2. Ha. Međutim, danas hoće neko da kaže 1 plus 1 jednako je 3. Kada je bilo sad ovo što je bilo u Egiptova dešavanja zadnjih nekoliko godina, pa su Turci napravili jedan kratki film. Kratko je to, par možda minuta, dvije traje. O čemu se, kako ljudi hoće da ti izmijenje mozak, razmišljanje.
I sad imate tamo, može to možda neko i da pogleda od vas, ja ne znam, imate sad tamo učionicu, tamo su učenici u učionici, i nastavnik sad tam piše, čini mi se 2 plus 2 jednako je 4. On napisao 2 plus 2 jednako je 5. 2 plus 2 jednako je 5. I djeci on kaže 2 plus 2 jednako je 5, 2 plus 2 jednako je 5. I sad djeca sva počela govoriti 2 plus 2 jednako je 5. Jedan samo kaže šta? 2 plus 2 je šta? 4. Izvedu on njega, hajdi vamo. Koliko je 2 plus 2? Ne znam, ko je gledao to? Kako je bilo već? On je na 2 plus 2 je jednako je šta? 4. A svi ostali kažu 5. I on je pozvao dvojicu, dođeše dvojica redara i šta je već bilo tamo, uglavnom prosu se krvi, šta ja znam, kao ubiše ga i odnesuše ga između ostalog. Hoće da se kaže između ostaloga, znači ono što se uči u prvim razredima osnovne škole, brojevi neki, ha, i računarske operacije, neko želi da ih promijeni. E tako isto kad se pogleda usulska takozvana pravila. Odnosno, između ostaloga se usul uči, kada nam dođu govori ashaba sa rivajatima, vjerodostojni ili nevjerodostojni, sakupe se na jednom mjestu. Lanci prenosilaca. O nekoj meseli da su ashabi dali svoj stav. Da li bili svi vjerodostojni rivajati? Da li među njima bilo slabiji? Ako se radi o određenom broju, 5, 7, 9, 10, 13, 14, 15, 20. A ne dođe nam ni jedan rivajet, pa makar bio slab. Dobro me zapamte šta govorim. Makar bio slab. Onda se ovo smatra šta? Konsenzusom i iđmaom ashaba. A ne, ne, nama kažu, iđma ashaba je bio kada su planili, kaže, teraviju 20 rekata. A prvi onaj koga se prinosi rivajet je rekao 11 rekata. 8 plus 3, kad smo to obrađivali. Jedna, druga sada suprostavlja se praksi Allahovog poslanika sa ostalim i to ti je dosta. Odnosno, kada dođe, znači, rivajete nam toliko i toliko i nema ni jednog rivajeta, pa makar bio slab, to se smatra čime? Iđmaom ashaba. Po ovome pitanju, braćo, je došlo 14 ashaba, 22 rašta rivajeta od 14 ashaba, nijedan nije došao sa suprotno tome, sa makar lancem slabim. Ne. Šta ovo znači? Bez ikakve sumnje, šta je to? Iđma ashaba. Imate sad tu drugu meselu. Ha. Kad vi sad uzmete ove knjige, kad pretražujete, čuda i čuda se događaju. Ja sam samo napisao jedan rivajet. Da vidite o čemu se radi. Rivajet od Abdullah ibn Mesuda. Od njega po pitanju onoga ponekanja imate tri rivajeta, tri rašta rivajeta. Ja sam uzeo onaj koji je podoban. A o svakom možemo, o dva možemo govoriti i raspravljati. Gdje kaže Abdullah ibn Mesud, men lem yusalli fala dine lehu. Ona kaže, ko neklanja, takav nema vjeri. Je li teško ili je teško? Hađe, je li ovo teško? Ha? Je li ovaj govor težak? Je li težak govor? Nema dina? Ja znam, jedan kad je ovdje braćao me, dva boću u komunističku partiju u Tuzu, pa se utušio u Tuzi. To stariji dobro znaju. Ako se neko od vas seća, to je meni majka pričala. Pa su ga doveli na pogreb, sahrana, nije dženaza. Došli sa trubama, autobus i drugova i drugarica došli iz Tuzle da ga ukopaju. Dvije žene su bile i gledale sprošća i sa tarabe što kažu. Jedna od njih rekla, kaže, ode bez imana. Ode bez dina i imana. Kažu mene, mati, sutri dan sam, kaže, vidla kako ih policija svezane nizmauče svodi. Samo što su to rekla, ali su znale žene. Onaj koji nema namaza, takav dina nema. Men lem yusalli fala dine lehu, ko ne klanja, kaže, taj vjere nema. Ha? Eh, pasne sad ovo. Vi sad uzmete ovaj kitabu iman, evo ga, kod nas tu, ovi koji znaju, oni će se vratiti na njega, lakša ću im. 41. stranica, šeh Albani rahimahullah, i obilježi Ibn Abi Shejbe, u ovom svome delu kitabu iman, od šarika, a on od Asima, a on od Zirra, a on od Abdullah ibn Mesuda.
Kaže, među ostalo šejh, kaže on ovako, opaska, kaže, šarik huve ibn Abdillah, al-Qadi, wa huve da'ifun, bi suji hibzihi. Kaže, što se tiče, kaže, šarika, šarik ibn Abdillah, al-Qadi, on je, kaže, slab prenosilac. Ja odmah kažem, jes tako. Kaže on, li suji hibzihi, zbog njegovog lošeg pamćenja. I tako jest. Tako jest. Dobro. Međutim, ovaj sadržaj preko Asima, a on je Nebi En-Nuđud, mi je došao preko Sufjane Teurija. Znači, nije samo od šarika. Naprotiv, još njih nekoliko je prenilo to da Asima. U ovom slučaju, šejh Albani, rahimehullah, nije za Asima ništa rekao, nego samo je pozorio na koga? Na šerika, odnosno da kaže, o, problem ovog rivajeta jeste u šeriku. On je slab zbog lošeg pamćenja, u redu. A za Asima nije ništa rekao, to znači da je kod njega Asim u boljem, najmanje u boljem halu od šerika. Je u redu? Preko Sufjana, on od Asima, a on od Zerura bilježi između ostaloga i Abdullah ibn Ahmed u svome djelu Sunne. I bilježi između ostaloga Lalika i u svome djelu Šerhu Usuli Itiqadi, Ehli Sunneti vel Džamati i mnogi drugi. Sufjan je potpuno povjerljiv. Preko Asima, on od Zerura. Oni koji su pokušali da obore ovaj rivajet, ne preko šarika, nego ovdje sada ovaj rivajet, pokušali su preko Asima da ga obori. I rekli su za njega šta kaže? Saduk. Jedni. A jedni su do te mjere oči kažu daif. Evo, tu imam ja ispred sebe. I ti kad sad ako tu čitaš, gore šejh Albani obori ovaj rivajet, dole u Sunenu, recimo, ili u djelema, u Sunenu isto također od Hadis Halal, onaj, u njegovom pogotovo djelu, je muhakik odmah oborio ovaj rivajet zbog Asima. A gore šejh Albani zbog šerika. Ovaj Asim, braćo moja draga, za njega kaže imam Mahmeda je fiqa. Kaže ibn Sa'd također fiqa. Kaže ibn Ma'in la be'sa bihi. A to je poznato pravilo. Za koga kaže Jahja ibn Ma'in la be'sa bihi, to je kod ostalih kao šta? Fiqa, povjerim. Za njega kaže Iđri da je fiqa, kaže Ibn Hibban fiqa, kaže Abu Zura Terrazi da je fiqa, kaže između Rasul Abu Hatim saduqa. Kad buzir samo od Abu Hatim al-Razi, Abu Hatim al-Razi poznat kao šta? Modešeddin. Oštar, žestok po pitanju ocenjivanja. Za koga on kaže da je saduq, znaj dobro da je kod ostali šta? Fiqa i povjerim. Međutim, to muhakik tebi ne navede. Sakrije. Što? Da obori taj rivajet, odnosno možda mu ide u prid njegovog medheba. Zato je neophodno na onome koji istražuje da sve stvari uzme u obzir. Zato u ovome slučaju ovaj rivajet ovde jeste u najmanju ruku šta? Hasan. I kao takvim ga ocijenio između ostalih jedan od muhakika na Sunen, Kitabu Sunen od imama Abdullah ibn Ahmeda. Iako ja imam ovo djelo 4 različite štampe. 4 različite štampe. Jedan od onih koji su pravili tahqiq, odmah su ga oborili. Zašto? Zato što ne ide u prilog ili površno samo uzme u meselu. Doći ovaj drugi koji to radio, to je radio na jednom čitavom listu otprilike. Pojasnio sve puteve koji dolaze i ko se od Asma bilježi između ostalog ono što je on prenio od Zirna. Men lem yusalli fala dine lehu gori Abdullah ibn Mas'uda, ko ne bude obavljao namaz i ne klanja, taj vjere nema. I to je govor mnogih drugih ashaba. Njih 14 sa lancima i Abdurrahman ibn Auf, od njega se prenosi samo kao nakl, odnosno kao navod ili citat. Zatim kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj, i ta u zekati davanje zekata. Zatim kaže šta? El hađu. I zatim na kraju je došao Vasovom i Ramadan. Ovdje je sada, ako obratite malo pažnju, na 4. mjestu došlo hađ.
A post mjeseca Ramazana došao na peto mjesto. Hoće neko praviti problem zbog toga sad? Ne je bitna stvar. Bitno je samo šta najbitnije je da dolazi šehadet i namaz i zekat odmah sa namazom. Jer su islamski učinjaci, su odno ajtima koji dolaze, uvijek vezali šta namaz sa zekatom. A poznato je da su islamski učenjaci shodno govoru Ebu Bekra radijallahu anhu, gdje je on vodio šta? Rat protiv onih koji su odbili da daju zekat u njegovom vremenu, onaj, smatrali su da onaj grupa koja ne bude davala zekat ili narod, da se protiv njega povede rat od strane halife ili vladara islamskoj državi, onaj, koliko postoji. Ovo je otprilike kratki komentar ovog haditha, mi ćemo nastaviti inša Allah u našem sljedećem druženju. Četvrti hadith koji spominjamo u Nevom sume, delu 40 haditha od mama Nevolije. Na polu kao li hada, ovo je stavu firu dajni, ako ima neko da...